Izvini, mamo. Ja moram zove i kaže mi, halo. Postalo je opasno. Kažu da si zlo, neće svi fali baš to. Gucci interijer. Ćao ekipa, dobrodošli u moj video. Danas su s nama Sike i Leana. Danas radimo Whisper Challenge. To odavno nije bilo na mom kanalu i evo mi smo ovako random došli na tu ideju. Tako da idemo krenuti na video. Prva riječ. Znači. Reci. Kukac. Džukac. Znam što već je reći. Kulac. Gnjurac. Gnjurac! Jej! Gnjurac. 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 Dobro. Pizza. Pizza. Reci. Šta? Pizza. Mica. Pista. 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 Jej! Jedan, jedan. Kukavac. Al sve me rekao tako da ništa. Idemo dalje. Ceta. Pa ja sam, ja sam prije rekla. Dalje. Ali nisam mogla čuti. Daj, ništa. Benka po snijegu. Čarapica. Čarapice, čarapice. 2-1. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Zavjera. Ništa ne rekla. Ok. A? Šta? Pa ali krokodil! Ali ne, šta kaj? Evo svi. Krokodil! Kraljica sam je ove igre. Ne neka pet riječi već. A? Koliko sam ja riječi rekla? A? Priš! To sam isto mislila. Miš! Ne. Krš! Pliš! Miš 100%! Pliš! Piš! Pliš! Ponovi! Pliš! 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 Ja ne odustajem. Miš! Nema uopće š! Plić! Plić! Sić! Pilić! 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 Jej! Ha ha ha! Još jedna riječ. Kapić! Ništa. Šta? Ovo je djelatnica. Cesta. Djelatnica. Pilerica. Delnica. Aj ponovo. Polako. Jel što dvije riči? Jedna. Dilarica. Dilerica. Dilerica. Neću. Pobjedila sam. Prva. Televizija. Knjiga. Slika. Utisak. Učite. Gnjide. Učenik. Auspuh. Usne, usne. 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 Jedan, jedan.
Znam da ne može bolje, e. Kope. Je. A? Je. Je. Te kemijska. O. Dva, dva. Mačka. Mačka. Krete. Klijent. Ledenica. Kretenica. Prepelica. Kretenska. Ne znam uopće, ne znam tu riječ. Medvjedica. Vilica. Cedevita. Milica. Ne. Legendica. Kreštalica. Ledenica. Kretenica. Ovako ti prvo slovo. Jer ga ne mogu drugačije. K je K prvo slovo. Kretenica. Kredenca. Je. Zadruga. Drug. Hajduk. Nadu. Dadu. Jastuk. Jadule. Majmun. Dadule. Tanjur. Kako stoji? It's a fun countdown. Bad mo. Bad boy. Page. Miss. Baseball. Je. Četiri pet. Četiri tri. Revija. Šta je ovo? Stani krva Remius, ja majke prebaci mi pjesmu, šta je ovo? Akreditacija. Utrčnica. Gucci. Gucci sad. Uskrčnica. Kućica. Kućica. Au, isto si. Šta? China. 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 Šnala. Šak. Šanker. Šakta. Šala. Žena. Šala. Žala. Mala. Bala. Šaka. Šala. Šala. Šnala. Štala. Stala. Šajla. Šjela. Krala. Ništa. Žala. Šal. Šajla. Džala. To Leana. Vatra. Da. A? Da. Bambus. Da. Ha? Ha? Bambus. Šta? Bambus. Močvara. Da. Kaže mi halo. Svima reci da sam voljela sam slepo, to sam skupo platila, ali jedno bar dobro znam, sama sebi dovoljna. Štipunica. Celo večer na pestaju. Znam ja šta želim, znam. Šta ponovi? Krv, krvotok. Da. Ti to pači. Kogo stojite? Sve ja mi šalješ poruku. Pizza. Pizza, pizza. Pizza, kaj? Piša mi se. Pizza, pizza. Pizditis. E, nešto mi je neka gluba muzika. Pizza, pizza. Pizza, pi. Pizza. P. B. B. Ko je? B. Biceps. Da. Kulen. Kur je oko? A? Urlik.
Kurvi! Uzvik! Uvijek! Kurir! Da! Pozitivan! Moskva! Da! Ja sam bog ove igre! Ništa, idemo! Let's go! Let's go, idemo! Idemo! Krenimo! Era, iho!